Petrovo nakon nekoliko godina čekanja dobija obdaništa. Sredstva za izgradnju vrtića obezbijedila je predsjednik Srpske Željka Cvijanović. Tenderska procedura je raspisana, uskoro se očekuje početak radova na njegovoj izgradnji. Kako je rečeno, tražit će se zakonsko rješenje da vrtić u Petrovu bude u stvari radna jedinica u sklopu Dobojskog obdaništa Majka Jugovića, kako bi se izbjegli dodatni troškovi na administraciju. Možda kroz ovaj osnivački dio ili kroz neki situaciju pomagao da to obdanište bude dio postojećih obdaništa u gradu Doboju, organizacioni dio. Očekujemo, znači, dosta pomoći u narednom periodu, jer smatramo da pored toga što smo geografski vezani, mi grad Doboj doživljavamo ne samo kao regionalni centar, nego i kao bratsku opštinu, bratski grad. Tražit ćemo zakonsko rješenje iz razloga što gospodin Petković racionalno razmišlja, ne želi da gomila administraciju, da ima, ne znam, upravni odbor, direktore i sve ostalo, već ćemo imati kao radnu jedinicu gdje bi samo bilo stručno osoblje u Petrovu i ono potrebno, znači bez birokratije imalo. To je nešto što je domaćinski odnos prema i budžetu i prema građanima Petrova. Doboj i Petrovo zajednički će uređivati i putnu infrastrukturu. U pitanju je put Petrovo-Brezici koji jednim dijelom prolazi kroz teritoriju grada Doboja, a drugim kroz Petrovo. Prema prostornom planu predviđeno je da ovo bude regionalni put što će predložiti vladi Srpske. Prva faza je proširenje ovog puta. Naravno da smo i tender raspisali gdje ćemo sada izvršiti proširenje na 7 metara ovu dionicu do okolišta. To je prva faza, a onda ćemo zajednički sa vladom Republike Srpske, sa putevima Republike Srpske tražiti finansijsku konstrukciju da realizujemo taj projekat. To je projekat koji je dugoročan, koji jednostavno oživljava kompletan Ozren, jer najveći potencijal u turističkom smislu je sigurno okolišta, Kaluđerica, Brezici. Doboj je regionalni centar, a opština Petrovo se naslanja na ovu lokalnu zajednicu. Strateški su veoma važne za Srpsku. Zajednički ove dvije lokalne zajednice već su asfaltirale dionicu puta uz rijeku Prenju u dužini od 1500 metara. Kreće se sa realizacijom još zajedničkih projekata, a sve sa ciljem poboljšanja uslova života građana i Doboja i Petrova.